Imenovanje dviju međunarodnih komisija predstavlja realizaciju zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske u kojima je naglašena osnovna motivacija za formiranje komisija. Obje komisije bavit će se stradanjima naroda u Srebreničkoj regiji i Srba u Sarajevu. Ovo je vrlo delikatno i teško pitanje, prije svega pijetet prema svim žrtvama, ističe ministar pravde Republike Srpske. Formiraju se dvije međunarodne komisije. Od eksperata, stručnjaka, znalaca i neupitnih humanista, što se može reći za svakog članova. Temeljna potreba, ideja, motiv i razlog jeste svakako da se sve činjenice u vezi sa tim tragičnim događajima zbog žrtava i svih naroda, ali isto tako i zbog njihovih potomaka što je moguće više rasvijetli. Članovi komisija dolaze iz 12 zemalja. Komisija za Sarajevo ima 7 članova, a za Srebrenicu 9. Plan je da prva konstitutivna sjednica bude održana krajem marta ili početkom aprila. Obje ove komisije će imati podršku podkomisija, koje će činiti predstavnici Ministarstava unutrašnjih poslova, pravde, ali i za pitanje boraca. Predsedavajući komisije za Srebrenicu, profesor Gideon Grajf, ta vijest se pojavila i u javnosti prije 2 dana. To je izraelski profesor koji je ekspert za Auschwitz, predsedavajući komisije za Sarajevo, to je također jedan Izraelac, Rafael Izraeli, to je profesor na Jevrejskom univerzitetu u Jerusalimu, stručnjak iz oblasti istorije radikalnog islamizma. Kojić naglašava da će svi narodi morati da prihvate izvještaje ovih komisija koji, kako kaže, neće biti usmjeren protiv bilo koga, već isključivo za utvrđivanje istine i jednakosti građana pred zakonom. Podsjećamo, Republika Srpska je 2004. godine formirala komisiju za Srebrenicu, nakon što su porodice bošnjačkih žrtava iz Srebrenice tužile Republiku Srpsku tadašnjem Domu za ljudska prava BiH. U izvještaju je potvrđeno da su u Srebrenici 1995. godine počinjena zlodjela i, kako je navedeno, stravični zločini.